Prve dve tačke dnevnog reda na zasedanju lokalnog parlamenta izazvale su negodovanje u opozicionim klupama. Diskusija se povela oko završnog računa za prošlu godinu i rebalansu budžeta za 2017. Opozicioni naprednjaci uputili su kritike na nemaran odnos vladajuće većine prema budžetu, upitavši gradsku vlast na šta i kako troše novac građana. Zbog neodgovornog odnosa interesne grupe koja vodi grad punih 16 godina, naprednjaci su kazali da je apotekarska ustanova dotakla dno, a da Šabac teraju u propast. Vaše objašnjenje da je došlo do povećanja prihoda, pa umjesto budžeta od 3 milijarde 308 miliona 767 hiljada, sada treba budžet da bude nešto malo manje od 3,5 milijarde. Prosto ja ne znam koje je utemeljenje gospođo Konstantinović imate, zato što pre mjesec dana sva javna preduzeća i sve osnovne i srednje škole su dobile zahtev da smanje svoje budžete za 10% zato što je prihod u budžetu loš. Dejan Jovanović, odbornik Srpske napredne stranke, upitao je sa skupštinske govornice zašto u prošloj godini nisu završene kapitalne investicije ako grad ima dovoljno novca. On je ukazao i na problem sportske infrastrukture koja je, kako kaže, počela da se raspada. Ako završni račun nam govori da je u 2016. godini bilo suficit od 92 miliona dinara, onda se postavlja pitanje zašto se kapitalni projekti u ovom gradu ne završavaju. Ja ću vas podsjetiti da je industrijska zona jedno usko grlo za razvoj ovoga grada. Još 2008. godine smo nas ubeđivali da je ona završena, da je spremna za investitore. Nažalost, i do dana današnjeg ta industrijska zona nema pun kapacitet kakav Šabac zaslužuje. Gospodin gradonačelnik je u oktobru prošle godine imao ispred sebe papir, odnosno ugovor sa EPS-om o proširenju trafostanice Šabac 5, gdje je bilo neophodno da uplati samo 10 miliona dinara. To je bio oktobar 2016. godine. Nažalost, on je taj papir, taj ugovor držao 3 mjeseca u svojoj fioci. Bilo mu je teško da uradi jedan para, da taj ugovor pošalje da uplati 10 miliona, jer je evidentno da je para bilo, međutim on to nije uradio. Ako para ima, onda se postavlja pitanje i tata stazu koju ste uradili. Kako je moguće da posle 24 časa tata počinje da se raspada? Uradili ste je po duplo nižoj ceni, cene koja je bila neophodna da se to uradi kvalitetno. Hadži Milica Ranković istakla je neracionalno i nenamensko trošenje gradskog novca od strane vladajuće većine na čelu sa Zajedno za Srbiju. Zašto pravobranilac je dobio 7 miliona i 550 i zašto niste sredstva mesnim zajednicama rasporedili za 18 miliona iz kog razloga i zašto ste gospodo, zašto dalje finansirate tolikim sredstvima nevladine organizacije? Zbog čega ste 16% manje dali za socijalna davanja, da znamo kako naši građani veoma teško žive? Najviše vremena na 14. zasedanju otišlo je na raspravu u malinarima, a u dopuni dnevnog reda našlo se i razrešenje vede direktora apotekarske ustanove Šabac, kao i predlog za zakup i prodaj objekata u Šapcu, u kojem se našla i apoteka Sloboda.